U službenom glasniku Republike Srpske objavljen je pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela za ovu godinu. Koliki je agrarni budžet i kako će biti raspoređen, pitamo direktora Agencije za agrarna plaćanja Republike Srpske, Mitra Lazića. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, za početak razgovora odgovorite mi na ovo pitanje iz najave. Koliko iznosi agrarni budžet i kako će biti raspoređen? Agrarni budžet za 2024. godinu iznosi 180 miliona konvertibilnih maraka. Planom korištenja sredstva su raspoređena tako da će tekućoj proizvodnji pripasti negdje preko 108 miliona konvertibilnih maraka, dugoročnom razvoju oko 57 miliona konvertibilnih maraka i sistemskim mjerama negdje preko 14 miliona konvertibilnih maraka. Koje konkretno mjere donosi novi pravilnik? Pravilnik je evo izašao prije 5 dana, 23. februara, i već je objavljen u službenom glasniku i već je postavljen na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, kao i na sajtu Agencije za agrarna plaćanja. Želio bih da kažem da u toku same izrade pravilnika da su održane brojne konsultacije sa poljoprivrednim udruženjima i samim poljoprivrednicima, gdje su oni iznijeli svoje sugestije. Evo, mogu da kažem na kraju da je većina tih stvari implementirana u sam pravilnik. Pravilnik stupa na snagu 2. marta i fokus u 2024. godini će biti na tekuću proizvodnju, na povećanje svih mjera za nekih procentualno otprilike 20%. Kada je u pitanju mlijeko, tu smo imali povećanje na 28 feningi po litru za kravlje mlijeko i 65 feninga za ovčije i kozije mlijeko. Htio bih da naglasim da smo u 2023. godini isplatili 13 premija za mlijeko, decembarsku iz 2022. i 12 premija u 2023. godini. Također, premija koja će biti i ove godine, a važna je za mljekare, premija po muznom grlu, koja je prvi put uspostavljena 23. godine, gdje smo baš u toku februara isplatili 10 miliona konvertibilnih maraka, i ona će biti ove godine, i rok za prijavu za tu mjeru je 31. maj ove godine. Kada je u pitanju regresirano gorivo, ono ostaje 100 litara po hektaru, s tim da smo povećali premiju po litru i ona će ove godine iznositi 80 feninga, gdje bih pozvao naše korisnike da evo već mogu od iduće sedmice podizati gorivo kod svojih distributera. Kada je pšenica u pitanju, također može da se aplicira. Svi koji su imali jesenju sjetvu u 2023. godini moći će da apliciraju, a rok za tu mjeru je 31. mart. S obzirom na klimatske promjene i njihov uticaj na poljoprivrednu proizvodnju, ove smo se godine odlučili da povećamo premiju osiguranja, gdje smo predvidjeli 60% mi da sufinansiramo premiju osiguranja. Ovdje bih iskoristio priliku da pozovem sve poljoprivredne proizvođače da osiguraju svoju proizvodnju i da iskoriste kvalitetno ovu mjeru. Vezano isto za pravilnik, pomenuo bi još par mjera koje mislim da će biti interesantne našim korisnicima, a to je recimo ekonomsko osnaživanje žena u ruralnim područjima. Šta predviđaju te mjere? Te mjere predviđaju da žene koje su nezaposlene u ruralnim područjima, koje su prijavljene na Zavodu za zapošljavanje, da mogu kod nas da apliciraju i da dobiju maksimalno do 10.000 konvertibilnih maraka. Također, tu imamo i samo zapošljavanje diplomiranih inženjera poljoprivrede, kao i tehnologa i doktora veterine do 40 godina starosti, gdje tu već dajemo malo više para, a to je do 40.000 konvertibilnih maraka. U ovom momentu bi isto pozvao sve naše korisnike i podsjetio ih na obavezu ažuriranja podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava, kao i u registru korisnika podsticajnih sredstava, kao preduslov za ostvarivanje bilo kog podsticaja. Također, nosioce poljoprivrednih gazdinstava na obavezu prijavu doprinosa poreskoj upravi i obavezu izmirenja obaveza po osnovu protivgradne zaštite za 2023. godinu.
Evo, kada govorimo o ovim mjerama koje se tiču ekonomskog osnaživanja nezaposlenih žena i studenata, kako ste spomenuli, kako oni mogu da apliciraju? Ne studenata, već inženjera poljoprivrede. Tako je. Oni mogu da apliciraju, znači mjere su otvorene do, čini mi se, 31. juna. Mi njima dajemo, oni napišu plan svog zaposlenja, da kažemo, ili neke investicije. Mi njima odobrimo sredstva. To je jednostavno kao za samozapošljavanje. Recimo, veterinari mogu da otvore veterinarsku ambulantu, neku tehnološku proizvodnju, da kupe opreme i tako. Kada možemo očekivati pravilnik o kapitalnim investicijama? Pravilnik o kapitalnim investicijama je u izradi. Očekujemo da izađe evo za par dana, što se kaže. Ono što je bitno napomenuti za pravilnik o kapitalnim investicijama, da procenti ostaju isti kao i prošle godine, tako da će komercijalna gazdinstva dobiti 40%, nekomercijalna 20%, pravo na 50% posticaja će imati komercijalna gazdinstva kojima je nosilac žena ili su iznad 600 metara nadmorske visine ili je mlađi nosilac od 40 godina. Iste te benefite će imati i nekomercijalna gazdinstva, s tim da maksimalan procenat će biti 25%. Također, limiti na nekomercijalna gazdinstva su 50.000, za komercijalna 100.000 i za pravna lica i preduzetnike 200.000. Ono što je isto bitno napomenuti u pravilniku o kapitalnim investicijama, kada izađe, rok će biti 20 dana za konkurs i ove godine se neće uzimati PDV kao osnovica za obračun sredstava. Ajde još jednom za kraj da ponovimo kada pravilnik o podsticajima stupa na snagu i šta korisnici ovih sredstava treba da urade. Pravilnik stupa, znači, na snagu osnovni 2. marta. Ono što je najbitnije je da korisnici prijave se za doprinose za 2023. godinu i da izvrše obaveze vezane za protivgradnu zaštitu za 2023. godinu, da bi mogli da ostvare sve podsticaje. Gospodine Lazić, hvala vam mnogo što ste bili gost jutarnjeg programa. Hvala vam.